Ekipa u Skoplju. Pa lijepo je. Skoplje do 650.000 stanovnika. Ili do 600. A Sarajevo? Do 350.000. Jeftinije je živjeti u Skoplju. Plata je manja nego u Sarajevu. Sarajevo je skuplje. Dosta mogućnosti za rad, ima puno stranih firmi. Skoplje ostavlja snažan prvi utisak. Na glavnom trgu dominira impresivna statua Aleksandra Velikog na konju. Okružena je zgradama i brojnim kipovima koji cijelom prostoru daju pravi filmski izgled. Monumentalni kulturni spomenik. Most Skoplje. Rekonstruisan u periodu od 1622. do 1651. za vrijeme sultana Murata II. Pa onda ponovo 1555. Kad smo prešli most, dolazimo u stari dio grada. S druge strane mosta dočekuje nas čaršija. Uske ulice, zanatske radnje, mirisi hrane i autentična atmosfera koja nosi duh prošlih vremena. Upravo ovaj kontrast daje Skoplju njegovu posebnu energiju. Grahčana tavče. Šta je ovo? Znate. Ja ću da opet piletina. Pa to je piletina. Ja uvijek Da probamo grahčana tavče ovako malo. To je Na prvu. krompir.